Oktobarska penzija, koja će biti isplaćena 10. novembra, bit će uvećana za 3%, izjavio je direktor Fonda penzijsko-invalidskog osiguranja Republike Srpske Mladen Milić. Potvrđujem da će prilikom obračuna oktobarske penzije čekovi svih onih koji primaju penzije putem pošte Republike Srpske i svih onih drugih korisnika koji primaju penzije putem komercijalnih banaka biti uvećani za 3%. Prevedena na jezik brojki, najniža penzija u Srpskoj iznosi 174 konvertibilne marke, što znači da će povećanjem od 3% ona iznositi 5,2 marke više. Prosječna penzija u Srpskoj iznosi 342 konvertibilne marke, što znači da će najveći broj penzionera od oktobra dobijati također 10 maraka više. Značajnije povećanje će osjetiti oni koji već imaju pristojne penzije. Najviša penzija u Republici Srpskoj iznosi 1792 marke i srećnici koji je primaju na taj iznos dobit će još 54 marke. Iz Fonda PIO Republike Srpske su nakon sjednice Upravnog odbora Udruženja penzionera Republike Srpske istakli da će odluku vlade o vanrednom povećanju penzija provesti bez problema i podsjetili da isplata uvećanja penzija kreće 10. novembra. Penzioneri su, kažu, ovom odlukom uglavnom zadovoljni. Voljeli bi oni da je odjednom ta isplata normalno, ali su takve prilike da ako isplatimo to nećemo socijalne pomoći isplatiti, tako i mislim da među penzionerima postoji jedno visok nivo razumijevanja za sve probleme. Dobro, to je stvar, ako bude novca, bit će odjednom isplaćeno. Tako je stav vlade i taj stav mi prihvatamo. Drugi dio povećanja mogu očekivati krajem drugog kvartala sljedeće godine, kažu iz fonda. Dogovoreno je da to bude negdje krajem prvog kvartala razgovor i dogovor o tačnom datumu početka. Neka pretpostavka je da bi već krajem drugog kvartala naredne godine došlo do dodatnog povećanja od 2%. Time će biti ispunjen, odnosno sproveden zaključak Narodne skupštine o vanrednom povećanju od 5% i to će biti čak i nešto više od 5% imajući u vidu činjenicu da se povećava prvo 3% pa onda još 2%. Milić ističe da ukoliko na to budu ukazivali statistički pokazatelji, može doći do redovnog usklađivanja penzija već početkom sljedeće godine. Vidjet ćemo još do kraja godine kako će se odvijati i šta će Republički zavod za statistiku objaviti na kraju ove 2017. godine. Ukoliko budu pokazatelji da je to 0,1, 0,2 ili više, mi ćemo primijeniti taj član zakona i već prilikom isplate januarske penzije, već u februaru, dakle, povećati i odnosno izvršiti usklađivanje penzija ukoliko to pokazatelji budu pokazali. Na sjednici Upravnog odbora Udruženja penzionera bilo je riječi o revizorskom izvještaju o radu Fonda PIO Republike Srpske za 2016. godinu. Izvještajem su zadovoljni i penzioneri u fondu.